Infrastrukturni projekti kao važan segment razvoja privrede bili su tema radnog sastanka predstavnika pokrajinske vlade i opštine Stara Pazova, kada je dogovorena i njihova zajednička realizacija. Radni sastanak u opštini prethodio je otvaranju 10. regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi. Sajam je svečano otvorio pokrajinski premijer Igor Mirović, koji je istakao da je to za regionalne sajmove veliki jubilej, a da će pokrajinska vlada i dalje da radi na poboljšanju preduzetničke klime. Nešto malo više pažnje u budućnosti treba da posvećujemo onima koji su decenijama unazad stvarali svoje kompanije, prolazili kroz cile i haridbe u celom tom procesu i tokom 80-ih godina kroz ideološke zabrane, kroz teške 90-te, kroz ovo vreme koje je iza nas, vreme žestoke konkurencije u kojem strane kompanije snažnije, moćnije dolaze i ulažu ogromna sredstva u našu zemlju. Privrednici su doprineli tome da opština Stara Pazova bude jedna od najrazvijenijih u Srbiji. Ovaj sajam pokazuje da je Stara Pazova jedan od lidera, opština Stara Pazova, što tiče razvoja privrede, ne samo u Vojvodini, mislim i u Srbiji, i ponosni smo na to. Veliki broj privrednika, ja im se ovom prilikom zahvaljujem za sve napore koje su učinili da posluju uspešno i da, naravno, kao jedan zatvoreni krug, pomognu i razvoj cijele opštine i da sa ovako jakom privredom i građani opštine Stara Pazova žile bolje i kvalitetnije. Na regionalnom sajmu privrede u Novoj Pazovi pod sloganom Divan je privredni Srem, koji se održava na kompleksima bazena i traje 4 dana, izlaže preko 200 privrednika iz Srbije i zemalja regiona. Neke od izlagača, porodične firme Drina Plastika i Medius, koje već decenijama uspešno posluju, predstavnici pokrajinske vlade i lokalne samouprave, posetili su i u njihovim sedištima.